Broj protesta u Srbiji i njihova masovnost govore da su ljudi istinski uplašeni za svoje zdravlje, posebno imajući u vidu da se ne radi o rudarenju na jednom mjestu, već na barem 11 lokacija u Srbiji. Tako misli beogradski advokat Božo Prelević, dodajući kako vlast zbog opozicije cijelu priču želi da politizuje. Ovo više nije politika, ovo je ugrožavanje zdravlja, ugrožavanje života i strast i bahatost kojom vlast hoće da dovede sve te rudnike, rudarenje i otrove po Srbiji je u stvari okupila građane u te neke njihove lokalne proteste koji bi trebali da pokažu u Beogradu jednu masovnost. Ja mislim da je to masovnost u kojoj nema nikakvih političkih stranaka. Baš ta masovnost, kaže Prelević, trebalo bi da pokaže odlučnost građana kojom vlast već jeste iznenađena. Komentarišući to što se kao parola protesta pominje od litijuma do litija, tanka je linija, kojom se aludira na to da vlast u Srbiji može pasti zbog litijuma kao što je u Crnoj Gori zbog litija, Prelević kaže kako bi volio da vidi takav ishod. Ima tu sličnosti naravno i sa Crnom Gorom, kada su protesti bili održani u Crnoj Gori u onim gradovima u kojima je tradicionalno bivša vlast jako dobro stajala i kada su na tim litijama se pojavili i ljudi iz DPS-a, čini mi se da je svima nekako postalo jasno da je vlast na izmaku. Ovde u Srbiji imali smo pre neki dan okršaj sa jednim i smenu direktora Srbija Šuma, koji je visoki funkcioner SPS-a, koji je takođe bio protiv litijuma. Dakle, ima sličnosti i ja bih voleo da postoje sličnosti i u epilogu, jer teško da Srbija u svojoj istoriji imala goru i pogubniju vlast po same građane, a čini mi se i po regionu od ove vlasti. Upravo zato Prelević napominje da rudarenje nije problem samo Srbije, već cijelog regiona. Ako vi u Crnoj Gori ili oni u Zagrebu ili mi u Beogradu imamo pesak iz Sahare, kada su one žute kiše, te pesak putuje 3800 km, pa kako region misli da ako se krunjenjem jadarita dobija fina prašina prepuna 11 užasnih otrova, kako vi mislite da se to neće završiti u rekama i na poljima svih zemalja regiona? Prema tome, mi smo regionalni problem. Uprkos protestima koji žive, Prelević još ne vidi dobru organizaciju kako bi se ostvarilo osnovno ljudsko pravo, pravo na zdrav život. On je komentarisao i to što predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pominje održavanje referenduma o povjerenju njemu kao predsjedniku države. To je, mislim, samo jedan od poteza u manifestaciji kojim vi u stvari izigravate volju građana. Njihova volja se vidi tako što vi u 50 gradova imate protest. I sad vi kažete, sad vi to protestujete, sad izađite i glasajte za mene. Dakle, jasno je da on navlači vodu na onu kartu na kojoj on može da namesti rezultate referenduma i mislim da se na to u ovom trenutku još niko ne prima, osim onih koje on poslao da izigravaju opoziciju. Podsjetimo, prije više od 2 godine vlada Srbije, kada je na njenom čelu bila Ana Brnabić, stopirala projekat nakon masovnih protesta i poništila dozvole Rio Tintu za kopanje litijuma. Ustavni sud je ukinuo takvu odluku baš u trenutku kada se mijenja retorika zvaničnika Srbije, koji su počeli da nagovještavaju mogućnost zelenog svjetla za rudnik litijuma.